يريد الله بكم اليسر، الله جلد لما ملاكشة، ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة، الله جلد لما ملاكشة. Ovdje je uzvišena mudrost Allaha subhanahu wa ta'ala, njegove objave, njegovog stvaranja i njegovog propisivanja, gdje Allah subhanahu wa ta'ala, mogli bi se pričati o mudrosti, kao što rekao, propisivanja posta u mjesecu Ramadanu. Prvo, zašto je baš to mjesec Ramadanu? Zato što je tu spušten Kur'an, kao što je na drugim hudba možda spomenuti iz vjerodostojnog hadisa Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da u Ramadanu sve objave su prijašnje za koje se zna, ovih 3-4 objave, i Suhuf i Musa i Ibrahimu i Tevrat Musau i Zebur Davudu i Inđil Isa alejhi selam, da su svi objavljeni upravo u mjesecu Ramadanu, da to nije samo slučaj sa zadnjih 10 noći, jedno od neparnih zadnjih 10 noći Lejletul Kadr, kada je objavljen počet objavljivan Kur'an Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, već i sa mnogim drugim prijašnjim objavama. Dakle, mudrost zašto se baš u njemu posti, i mudrost zašto se svake godine posti, i mudrost zašto se posti od svega da se čovjek ustručava, a ne kao kod krivoslavaca da ne jedu jaja, a jedu ribu, i ne jedu burek, a jedu pitu i neke takve slične stvari, da ustegneš od 5 jela, jedeš 15 drugih i ne osjećaš nikakvu posebnu tegobu, niti glad, niti problem neki u svojoj ishrani. I sociološki aspekt, kao što rekao, da se čovjek saživi malo s onima koji nemaju i da shvati šta znači blagodat nijemeta Allahovog subhanahu wa ta'ala koji mu daje, da onaj doživljaj kada vidi ona radost koja je dozvoljena i koja je objasnila Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, radost pri iftaru, jer je rekao, dakle, ona nije ta glad i ta radost kad čovjek pruži ruku za čašom vode koju će popiti ili pruži ruku za tanjirom i komadom hleba koji će iskoći nešto pojest. Dakle, to ne znači da je on bio nestrpljiv, taj čovjek, i da je da čekao i da više nije mogao, i da je ona njegova radost što jede znak nekog nemanja sabura, već da je to znak zahvalnosti Allahu subhanahu wa ta'ala, i da je to jedno od dvije radosti koje je pomenuo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je rekao u vjerodostojnom hadisu da vjernik kod Allaha ima dvije radosti u svome postu. Postač ima dvije radosti, jedna je kada se iftari, a druga je kada sretne Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa molim Allaha tebareke ve ta'ala da nas ne ostavi neobradovane, da nas ne ostavi kao one koje će nego Allah mimoići ova radost kada njega subhanahu wa ta'ala susretamo na sudnjem danu. Amin.